sreće kad je za njom puklo cijelo preduzeće. Kakvu kavu pravi i šta u nju meće kad je za njom puklo cijelo preduzeće. I portir i direktor, svi vesela lica, podigla na noge firmu kafe kuvarica. I portir i direktor, svi vesela lica, podigla na noge firmu kafe kuvarica. Jel sukice njene, al upravni odbor dovešće do smjene. Ne znam jel zbog kave, jel sukice njene, al upravni odbor dovešće do smjene. I portir i direktor, svi vesela lica, podigla na noge firmu kafe kuvarica. I portir i direktor, svi vesela lica, podigla na noge firmu kafe kuvarica. Kao da je borba, traje ratno stanje, niko više ne ni na bolovanje. Kao da je borba, traje ratno stanje, niko više neće ni na bolovanje. I portir i direktor, svi vesela lica, podigla na noge firmu kafe kuvarica. I portir i direktor, svi vesela lica, podigla na noge firmu kafe kuvarica.